Da li je ispravno dova izgovorena riječima bez dizanja ruku? E, I bez prijeteljno izrečenje zahvali Allahu i donošenje salavata na Božih poslanika, ali salatu wasalam, ispravna je dova. Znači ovo su pohvalne i lijepe stvari, tri stvari su pohvalne, da čovjek digne ruke prilikom dovi, da dovu počne sa riječi elhamdulahi rabi alemin i da donese salavat wa salatu wasalam ala rasulina. Ali to nije uvjet. Jer imamo kuranski ajet da Allah Đelšanu spominje da čak nevjernici kada budu na lađi, na moru, pa kada se more, znači uzburka, oni Allaha dove, nije spominuto ni da dignu ruke, niti je spominuto da donose zahvalu Allahu, ni salat na poslanika, kaže, oni Allahu dovu učine, pa se Allah odazove njojim dovama. Lijepi su postupci, svakako, da bi naša dova bila primljena, bolje je i što bi rekli ljepše je da što više tih pohvalnih momenata ispunimo. Ali da li je to uvjet da bi dova bila primljena? Nije uvjet. Možda će Allah nekome primiti dovu koji izrekne dovu nakon sjedeći, stojeći, vozeći, a možda neći u dovu koji je podigao ruke i počeo sa zahvalom Allahu i sa, sa, sa salavatom Božje poslanike, možda će njegova dova biti odbijena. Tako da nije to uvjet, ali su to lijepi postupci.